pa ćemo mi večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoći njegovu milost, obradovati neku našu braću umrom. I doista najljepše ovo dunjaluško putovanje jeste putovanje na svijetim mjestima, odnosno putovanje u Mekki i Medini. Uzvišnog Gospodara molim da svakog od nas počasti umrom ili hadžom. Mi ćemo večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoći obradovati dvojicu naših džematlija, pa ćemo ako Bog da inša Allah početi sa tom procedurom. Večeras jedan od naših putnika, ako Bog da inša Allah, na svetim mjestima jeste čovjek koji je džematlija ove džamije od samog starta i osnivanja iste, koji je jako aktivan kada se radi o projektima u ovoj džamiji, ažuran je, uvijek je tu da pomogne, da doprinese. To je naš amidža, mujezin, Sinan Hasanović. Mubarek olsun Sinane, uzvišenog Gospodara molim da ukabuli i da ti olakša odlazak. Sljedeći putnik, Jasminu Bogućanin. Mubarek olsun, brate. Uzvišenog Gospodara molim da im olakša putovanje, njegov uzvišenog molim ponovo da sve nas pozove na ta mubarek mjesta i da nam omogući odlazak.